Vlada kantona Sarajevo zatražila je smjenu policijskog komesara Vahida Ćosića jer je došlo do propusta u obavljanju poslova iz nadležnosti uprave policije. Od sudova traži izricanje strožih kazni koje će biti adekvatne počinjenom krivičnom djelu. Oglasio se i komesar Ćosić, kaže da je unaprijed i bez argumenata proglašen krivim i medijski linčovan. Dodaje da je jučerašnja hitna sjednica nezavisnog odbora ometana. Sve se radilo s ciljem da premijer Konaković sačuva svoju poziciju, da se sačuvaju pozicije u tužilaštvu i da se na takav način skrene pažnja sa njihove odgovornosti. Kantonalni premijer je samo inicijativno upućivao više pitanja policijskom komesaru i iznosio tvrdnje bez ikakvih dokaza, a u cilju da ga pred nezavisnim odborom diskreditira i predstavi kao glavnog krivca za tragične događaje, navodi Ćosić. Smatra da je prisustvo i postupanje Konakovića pokušaj stavljanja pod političku kontrolu policijskog komesara i nezavisnog odbora.